Danas imamo priliku da kažemo Tuzla ulazi u istoriju kao grad. Pored Tuzle, naravno i Zenica, Bihać, Široki Brijeg, čestitam svima koji su dobili taj status. Pozivam sve ostale vijećnike, ostalih opština koje mogu dobiti takav status, da budu aktivniji i da svojim građanima omoguće bolje uslove života, jer sam status grada omogućava ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i međunarodnoj zajednici, Evropskoj uniji, Americi ili bilo gdje na planeti mogućnost bratimljenja i drugačije kada imamo status grada, a ne samo opštine. Sve je počelo 7. novembra 2006. godine kada sam predložio inicijativu kao vijećnik BOS-a da Tuzla postane grad. Tražilo se da to bude na sljedećoj sjednici u decembru, međutim bilo u januaru 2007. godine donesena odluka o proglašenju grada i dopis je 31. januara upućen Federalnom ministarstvu pravde pod oznakom hitno. To hitno je trajalo preko 7,5 godina. Brojne opstrukcije su bile proglašenje Tuzle gradom. Prvenstveno zbog ocjenjivačke rigidne politike određenih nacionalističkih stranaka koje su tražile, uslovljavale da grad Tuzla može postati samo ako se podijeli na opštine. To je značilo podijelo nacionalne opštine. Prezentirao sam i karte tih nacionalnih opština i mi smo bili pod tom ucjenom i nismo pristali. Radije smo, čekali do danas, do jučer tačnije, da budemo nepodijeljen multinacionalni grad, a ne da pristanemo na nacionalne podjele. Dakle, na tu nacionalističku vatru uzvratili smo tuzlanskom vatrom beskompromisne borbe za nepodijeljenu i multinacionalnu Tuzlu i uspjeli smo. Ovaj status nam omogućava mnogo bolje raspolaganje svim onim što znači u budžetskim sredstvima federacije koja se odvajaju za gradove i opštine, a sa druge strane, prilikom naših odnosa sa bilo kojom drugom zemljom i njihovim gradovima, Tuzla ima status identičan kao i njihovi gradovi. Ja čestitam dakle još jednom svim građanima, još jedan put pozivam sve da se aktivno uključe jer zakon lokalne samouprave omogućava gradovima da bez podijeljenih opština, dakle bez više opština na osnovu centara, broja stanovnika, mogu i naravno istorijskog nasljeđa mogu postati gradovi. Evo još jedna bitna stvar za Tuzlu jeste da smo na osnovu zakona koji definiše da opštine ili gradovi, naselja koji imaju termoelektranu mogu dobijati određena redovna sredstva iz naplate elektrousluga. Tuzla ima 5 miliona maraka godišnje prihoda više, što će sigurno omogućiti građanima bolje uslove života. Uz status grada smatramo da je ovo velika, izrazito bitna historijska odluka i evo, sada će Tuzla biti mnogo jača i siguran sam, ne treba zaboraviti i to treba istaći da se ne obeshrabre ostale opštine i ostale opštine u kantonu će također na isti način imati mogućnost raspolaganja većim i boljim uslovima, većim sredstvima, samim time što će uvijek moći istaći da u okviru ovog kantona postoji grad i da su oni ti koji gravitiraju gradu, što će sigurno ima omogućiti da mogu bolje u svim ostalim razgovorima sa svim drugim zemljama ostvariti bolji status za svoje građane.